možda sada više nego ikada svijet treba liberalno-demokratske vrijednosti Evrope. Želimo odigrati naš dio kako bi se osiguralo da Evropa i dalje ostane jaka i prosperitetna, te sposobna da bude lider u svijetu, projektuje svoje vrijednosti i da se odbrani od sigurnosnih prijetnji. U trenutku kada je rast globalne trgovine usporen i kada postoje naznake da su protekcionistički instinkti u porastu u mnogim dijelovima svijeta, Evropa ima odgovornost da se bori za slobodnu trgovinu u interesu svih naših građana. Isto tako, sigurnost Evrope je krhkija danas nego u bilo koje vrijeme od kraja hladnog rata. Slabljenje naše saradnje za prosperitet i zaštitu naših građana bi bila skupa greška. Nema razloga da se pretvaramo da je ovo sretan dan, ni u Briselu, ni u Londonu. Također, većina Evropljana, uključujući skoro polovinu britanskih birača, željela je da ostanemo zajedno, a ne da se razdvajamo. Što se mene tiče, ja se neću pretvarati da sam sretan danas, ali paradoksalno postoji i nešto pozitivno u Brexitu. Brexit nas je napravio zajednicom od 27 članova, još odlučnijima i više ujedinjenima nego ranije. Ja sam potpuno uvjeren u to, pogotovo nakon deklaracije iz Rima, i danas mogu reći da ćemo ostati odlučni i ujedinjeni i u budućnosti i tokom teških pregovora pred nama. To znači da i komisija i ja imamo snažan mandat da zaštitimo interese 27 članica. Ne postoji ništa što možemo dobiti iz ovog procesa, a ja govorim o objema stranama. U suštini radi se o kontroli štete. Naš cilj je jasan, smanjiti troškove za građane Evropske unije, privredu i države članice. Mi ćemo učiniti sve što je u našoj moći i imamo sve alate za postizanje tog cilja.